Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović precizirao je da je na predloženo dnevnom redu 9 prijedloga zakona, 6 nacrta zakona, a ostalo su izvještaji raznih institucija. Iako je ranije najavljivano da bi se trebala održati posebna sjednica prvenstveno na osnovu ranijih najava iz SNSD-a o zahtjevu za zakazivanje posebne sjednice povodom posljednje programske deklaracije SDA, Čubrilović je istakao da takav zahtjev nije stigao. Zahtjeva za posebnu sjednicu nema, ukoliko dođe, zna se procedura. Biće ispoštovana procedura. Šef kluba poslanika SDS-a Miladin Stanić izrazio je sumnju da će vladajući pokušati da skinu s dnevnog reda izvještaje glavne službe za reviziju o izvještajima pojedinih ministarstava i fondova, a komentarisao i politiku Milorada Dodika, za koga kaže da je doživjela fijasko te da ne uspjeva da uđe u vlast u Sarajevo, jer kako je naveo, ne može da provodi ono što uspjeva u Republici Srpskoj. Mi smo i dalje voto ozbiljne i odgovorne politike, a njihove politike su već zapali u čorsoka, kad se realno gleda, vidjet ćemo na šta će to izaći u nekom kraćem periodu, ali sasvim izvjesno da Dodik ne može provoditi ono na nivou Bosne i Hercegovine ono što provodi u Republici Srpskoj. Samo vlašće, samo volju, egoizam i tako dalje. Na dnevnom redu sjednice su i prijedlog zakona o izmjenama zakona o izvršenju budžeta Srpske za 2019. godinu po hitnom postupku, nacrt zakona o uzbunjivačima te izmjenama i dopunama zakona o registru zaposlenih kod korisnika budžetskih sredstava koje su predložili poslanici Jelena Trivić, Draško Stanivuković i Nebojša Vukanović.